dan, poštovani gledalci, počinje drugo informativno izdanje emisije Globus. Na samom početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. U toku izgradnja poletno-sletne staze na aerodromu Rosulje. Završeni radovi na rekonstrukciji doma za nestanutu decu Jefimija. U saobraćaju i sekundne pažnje može biti fatalan. Od sutra prijava za novih 30.000 vaučera za odmor u Srbiji. Utorak toplije i pretežno sunčano, maksimalna temperatura 33 stepena. Na aerodromu Rosulje u toku su radovi na izgradnji poletno-sletne staze sa asfaltno-betonskim čvrstim zastorom i rulne staze sa pratećim sistemom svetlosnog obeležavanja, a bit će urađen i sistem kišne kanalizacije. Radovi na izgradnji poletno-sletne staze simbolično su počeli na Vidovdan kada je grad obeležio 650 godina od osnivanja. Po prvi put se ovakva vrsta radova izvodi u našem gradu, kaže direktorka aerodroma Rosulje Dragana Pavlović. U okviru ovih radova biće završena pista na aerodromu Rosulje sa asfaltno-betonskim zastorom, čvrstim zastorom, zatim rulna staza koja će biti dimenzije 110, širine 15 metara, a također ćemo završiti i ogradu na aerodromu Rosulje, čime će biti završen ceo ovaj kompleks aerodroma Rosulje. Aerodrom Rosulje je trenutno predviđen za civilno vazduhoplovstvo. U narednom periodu imamo u planu i proširenje ove postojeće piste. Inače, osnovna pista je 820 puta 23 metara, tako da u okviru nje predviđene su i okretnice na oba praga i to je kod oznake 2B, ali je konstrukcija na pisti rađena i za C kategoriju, jer u narednom periodu imamo u planu proširenje piste. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom, izvođač je Kruševačka tehnogradnja, a rok za završetak ovih radova, čime će biti projekat kompletiran, je 150 dana. Radovi na rekonstrukciji doma za nezbrinutu decu Jefimija privedeni su kraju. Direktorka ove ustanove Nataša Maksimović izrazila je zahvalnost svim udruženjima i ustanovama koje su pomogle da se planirani radovi i realizuju. Najavljeni radovi na rekonstrukciji doma za nezbrinutu decu Jefimija su realizovani, a zahvalnost svima koji su pomogli u tome iskazala je direktorka ove ustanove Nataša Maksimović. Kao što smo najavili od pre dva meseca kad su bili uskršnji praznici, to smo i realizovali. Renovirali smo potpuno dvorište doma sa novim klupama, garniturama za sedenje korisnika i bila je donacija kompanije Krobing Schubert, a to je kupovina i zamena potpuno novih koševa za košarku i golova za fudbal. Uredili smo čitav zid, to jest odrađena je potpuna rekonstrukcija, zahvaljujući firmi Struktura Koncept iz Beograda, koja je druga donacija za našu ustanovu. Nakon toga na tom istom zidu je crtan mural. To bi se pre svega zahvalila udruženju Bukvart Art i Mariji Ćirić i njenim učenicima koji su danonoćno radili jedno desetak dana da taj zid izgleda onako kako je izgledao, a sve i u čast 650 godina osnivanja grada i na naš veliki jubilej i dan Vidovdan. Nataša Maksimović, direktorka Doma za nezbrinutu decu Jefimija, ističe još i to da u narednom periodu ova ustanova planira da nastavi sa postepenom rekonstrukcijom kako dvorišta, tako i unutrašnjosti ustanove. Savet za bezbednost saobraćaja grada Kruševca organizovaće i ove godine niz promotivnih aktivnosti kojima želi da skrene pažnju mladih o značaju odgovornog ponašanja u saobraćaju. Neiskustvo, nedovoljno poznavanje pravila i propisa kao i lošija procena stepena rizika samo su neki od faktora koji utiču na povećanje opasnosti od nastanka saobraćajne nezgode u kojoj su glavni akteri mladi. Oni često precenjuju svoje sposobnosti, vole da svojim ponašanjem privuku pažnju i testiraju svoje mogućnosti, što u saobraćaju ume da bude fatalno. Kako bi im ukazali na sve posljedice neodgovornog ponašanja u saobraćaju, Savet za bezbednost saobraćaja grada Kruševca godinama unazad sprovodi čitav niz edukativnih kampanja. Trenutno su u toku kampanje edukacije iz oblasti bezbednosti saobraćaja kada su mladi u pitanju i to upravo od lica koje su invalidnost stekli u saobraćajnim nezgodama. Što se tiče naših planova, u ovom periodu do jeseni bavit ćemo se kampanjama za mlade u jedno 60-ak naseljenih mesta na teritoriji grada Kruševca i ove godine je apsolutno fokus na mladim vozačima zato što smo u prošloj godini imali par saobraćajnih nezgoda gde su mladi ljudi izgubili živote i onda ćemo u godinu
dosta energije uložiti upravo u edukaciju te starostne kategorije, da pokušamo na jedan način u direktnom kontaktu da im objasnimo sve bezbednosne rizike i da im na kraju krajeva kažemo jednu veoma realnu stvar, da se u saobraćaju greške ponekad plaćaju i životom. Samo tokom proteklog vikenda u Kruševcu su se dogodila tri udesa u kojima je jedna osoba smrtno stradala dok je pet lica povređeno, te nadležni apeluju na sve učesnike u saobraćaju da prilagode svoje ponašanje stanju na putevima i budu dodatno oprezni. Tokom vikenda služba hitne medicinske pomoći imala je pune ruke posla, jer pored velikog broja izlazaka na teren, dogodila su se i tri udesa u kojima je jedna osoba smrtno stradala, dok je pet lica povređeno. Bio je jedan pokušaj suicida kao i trovanje psihoaktivnim supstancama sa smrtnim ishodom. Kako saznajemo od načelnice službe hitne medicinske pomoći doktorke Gordane Simić, pored dva izgubljena života i pokušaja suicida, bilo i četiri pada, od kojih je jedan bio sa veće visine. I opet molimo sve naše sugrađane da kada mi postavljamo pitanje odgovaraju, da daju precizne podatke, jer se tada išlo samo za jednu osobu, a u suštini nije trebalo da se izađe za dve. Pad sa velike visine podrazumeva tešku povredu sve dok se ne dokaže sukladno, tako da druga osoba je morala da čeka na prevoz. Zatim je bilo i pokušaj suicida pod uticajem alkohola, samo zahvaljujući prisebnosti okruženja sprečili su skok sa velike visine. Drugi je bilo otrovanje psihoaktivnim substancama i taj je nažalost sa smrtnim ishodom. A treći je mešanje lekova za pritisak koji usporavaju srčanu radnju i obaraju pritisak sa lekovima za umirenje koje mogu da dovedu do depresije disanja, tako da vidite koliko je to komplikovano za posle vraćanje, odnosno za našu reanimaciju, našu intervenciju. I bilo je jedna neobična opekotina, nastala je usled paljenja pčelinog voska, tako da je ta osoba imala i opekotine po telu, a ono što je još opasnije, udisala je taj vreli dim, tako da postoje tu i te inhalacione opekotine koje mogu da budu pogubne, naročito ako se one zanemare, a glavne tegobe nastaju trećeg ili četvrtog dana. Tokom vikenda služba hitne medicinske pomoći beleži 64 izlazaka na teren, od toga 9 na javnim mestima i 194 pregleda u ambulanti. Kako ističe doktorka Simić, vreme nije pogodovalo asmatičarima kao ni kardiovaskularnim bolesnicima, a bilo i sporadičnih slučajeva alergijskih reakcija. U selu Bogdanje kod Trstenika napravljeno je 10 hlebova koji su umešani po posebnoj recepturi i sa posebnim razlogom. Ove izuzetno neobične i ukusne hlebove zajednički su pripremili kuvari iz Udruženja kuvara Srbije i Slovenije, koji su se odazvali akciji podrške obolelim od malignih bolesti pod nazivom Nisi sam. Banjčanka Silvana Milovanović inicijator ove lepe i interesantne akcije koja nosi naziv Nisi sam sama, kaže da je akcijom želela da okupi svoje kolege i da tako da podršku svima koji se bore sa teškom bolešću, kroz koju je i sama prošla. Njena bolest danas je prošlost, a ovom akcijom Silvana je želela da skrene pažnju da se uz veliku podršku i dobre prijatelje i kolege sve može savladati. Ja sam i sama bila bolna od raka, hvala Bogu izlečila sam se, moje kolege iz Slovenije su mi pružili možda i najveću podršku, zato su danas ovde sa nama i ideja je odatle potekla, znači da mi tu radimo, da bi ljudima podigli svest o opasnosti karcinoma. Što se tiče, evo vi ste podelili sad to sa nama, da ste i vi sami prošli kroz sve ovo, imali ovde još ljudi koji su bili možda u istoj priči pa su se prosto pronašli? Pa ima bolesnih od nekih drugih bolesti, od karcinoma ne, osim Nenada Živanovića, on je bio takođe bolestan od karcinoma, takođe se hvala Bogu izlečio i mi se nadamo da će se svi izlečiti. Što se tiče ovde gostiju danas, pored Vrnjačke banje, ko su još ljudi koji su se odazvali ovom lepom, da kažemo, druženju? Pa kolege iz Beograda, iz Slovenije, iz Ljubljane, iz Kranja i tako dalje.
Inače, reč je o vrlo specifičnim hlebovima, da kažemo, ovde su, da kažemo, dugi hlebovi, ali posebno spravljeni. U čemu je tajna, s obzirom da ste vi ovde kuvari, ne znam da li odajete te tajne? Pa nema tu neke posebne tajne, ta punjena pogača je nastala inače u vreme kad se ja razbola i to mi je dalo snagu da radim ono što volim i na taj način da ne razmišljam o bolesti i da dobijem neku snagu da se borim i eto danas da budem ovde, da se izlečim i da budem ovde sa mojim kolegama i prijateljima. Napravljeni hlebovi tokom dana prosleđeni su na više odeljenja Kraljevačke bolnice. Ove pogače će se naći za više odjelenja bolnice Studenica Kraljevo, što će obuhvatiti onkologiju, hirurgiju, ginekologiju, infektivno. A mi se nadamo, ako bude se okej zbog ovog virusa u septembru ili oktobru, da radimo taj isti projekat u Ljubljani. Akcija je bila način podrške, ali i jednog lepog druženja ljudi iz iste branše, koji su ovim činom pokazali da granice ne postoje kada je u pitanju želja da se drugome pomogne. Aktivni odmor u Srbiji do skoro je bio jedan od najzapostavljenijih turističkih potencijala naše zemlje. Sa pandemijom virusa korona veliki broj ljudi ostao iznenađen bogatstvom turističkih atrakcija koje naša zemlja može ponuditi u svim sezonama. Odmor u Srbiji posebno promoviše i Turistička organizacija Srbije. Pandemija virusa COVID-19 i ograničenja u putovanju uticali su na turizam u celom svetu. Međutim, ove globalne promene podstakle su domaće turiste da bolje istraže potencijale Srbije, te je takozvani aktivni turizam tokom proteklog perioda dobio na popularnosti. Ono što je pak pretrpelo velike štete jeste kongresni turizam. Mi se nadamo da će se sa stabilizacijom epidemiološke situacije i kongresni i poslovni turizam vratiti, iako je procena Svetske turističke organizacije, da će oni se oporavljati nešto sporije nego što se oporavlja ovaj odmorišni turizam. Također ćemo malo morati još da sačekamo na turiste sa dalekih destinacija s obzirom na epidemiološku situaciju, tako da u tom smislu kada su inostrani turisti u pitanju treba da se okrenemo i okrenuti smo ka turistima iz regiona na prvom mestu, jer se očekuje da će ovo biti godina domaćeg turizma i kada su inostrani turisti u pitanju turizma iz regiona, a tek onda možemo očekivati u nekom narednom periodu, ali ne pre sledeće godine, oporavak i dolazak turista sa daljih destinacija. U ovom trenutku, kada govorimo o inostranim turistima, osim turista iz regiona, mi imamo još i turiste iz Rusije, imamo i turiste iz Turske, nešto turista iz Nemačke, međutim to su daleko manji brojevi od onih na koje smo mi navikli zaključno sa 2019. godinom. U želji da podstakne domaće turiste da svoj odmor ili bar jedan njegov deo provedu u našoj zemlji, Turistička organizacija Srbije otpočela je kampanju Biram Srbiju u okviru koje će biti predstavljene atraktivne domaće destinacije. Svakako da ćemo predstaviti i Ribarsku banju, Kruševac i sve ono što gravitira u samom okruženju. Ne mora da bude predstavljeno samo fizičkim prisustvom, jer mi u sklopu naših promotivnih aktivnosti zaista imamo sve vidove komunikacije, tako da se obraćamo, odnosno predstavljamo Srbiju i našim građanima, ali i inostranim turistima i kroz različite vidove online komunikacije, društvene mreže, turističke portale, ali i kroz televiziju, radio, štampane medije, tako da je svakako i Rasinski okrug zastupljen u našim materijalima. Inače, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija najavilo je dodatnih 30.000 vaučera za odmor u Srbiji, za koje je građanima na raspolaganju više od 2.000 ugostiteljskih objekata u Srbiji. Prijavljivanje za novih 30.000 vaučera u iznosu od 5.000 dinara za odmor u Srbiji počeće sutra 6. jula, a zainteresovani građani će moći na šalterima svih korporativnih pošta širom zemlje da evidentiraju prijave i podnesu dokumentaciju.
Kako je saopšteno iz Pošta Srbije, tokom prošle nedelje vlada Srbije izdvojila je dodatnih 150 miliona dinara za novih 30.000 vaučera za odmor na domaćim destinacijama sa više od 2.000 ugostiteljskih objekata u ponudi u okviru trećeg ciklusa prijavljivanja. Pošta Srbije, pored evidentiranja, obezbeđuje i dostavu vaučera na kućne adrese korisnika u vidu vrednosnih pisama, dok se korisnici pozivanjem kontakt centra Pošte Srbije na broju 0700 100 300 mogu informisati o statusu svojih prijava i uslovima korišćenja vouchera. Od početka godine kroz tu podsticajnu meru vlada Srbije uložila je 600 miliona dinara u srpski turizam raspodelom 120.000 vouchera u dva ciklusa. Najtraženije destinacije do sada su bile Sokobanja, Zlatibor, Vrnjačka banja, Sijarinska banja, Ribarska banja, Gornja Trepča, Divčibare, Kopaonik, Banja Vrujci i Banja Koviljača. Kako navode iz Pošta Srbije o velikom interesovanju, najbolje govori podatak da je u drugom ciklusu, odnosno u maju, na šalterima pošta svih 20.000 prijava evidentirano za nepuna 2 sata. I za sam kraj globusa gledamo vremensku prognozu. Utorak toplije, pretežno sunčano, vetar slab, severozapadni, pritisak oko normale. Minimalna jutarnja temperatura 16, maksimalna dnevna do 33 stepena. U sredu sunčano i vrlo toplo, vetar slab, severoistočni ili promenljivog pravca. Pritisak oko normale, minimalna jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 14 do 21 stepena, a maksimalno od 34 do 37 stepeni. U četvrtak i petak sunčano i vrućina uz maksimalne temperature do 39 stepeni. U petak popodne na jugozapadu i zapadu Srbije razvoj oblaka može usloviti pojavu lokalnih pljuskova. Za vikend se širi nestabilnost na ostale krajeve uz lokalne pljuskove sa grmljavinom popodne. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Globus. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.